Polaganjem cvijeća na centralnom spomen obilježju šehidima i poginulim borcima u Tešnju je obilježen Dan državnosti Bosne i Hercegovine. Cvijeće su položili predsjedavajući općinskog vijeća i općinski načelnik, zastupnici sa viših nivoa vlasti i ministar za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Zeničko-Dobojskog kantona, predstavnici boračkih udruženja, general Fikret Ćuskić, dr. Amir Kliko i dr. Ermin Kuka, Ejsov klubovi Falcon i Orion, Centar borilačkih sportova Tešanj, predstavnici političkih stranaka, udruženja antifašista Josip Broz Tito, Kamp boraca, DVD Tešanj 1905 i odred izviđača Tešanj. Ove godine smo program obilježavanja 25. novembra, budući da je riječ i o jubileju, dakle, povećali u njegovom obimu i tokom nekoliko dana pripremili smo zajedno sa institucijama kulture, zajedno sa učenicima srednje škole, određeni sadržaj koji smo željeli dati doprinos obilježavanju 25. novembra dana državnosti Bosne i Hercegovine i naravno čini mi se da se moglo vidjeti u srcima i na u ponašanju velikog broja ljudi na prostoru općine Tešanj da oni doživljavaju veoma važnu godišnicu, 80. godišnicu obnovi državnosti i da shvataju važnost države Bosne i Hercegovine za njen život. I ovo je naravno prilika da svim građanima općine Tešanj čestitam 25. novembar Dan državnosti Bosne i Hercegovine. Nakon polaganja cvijeća u organizaciji Centra za kulturu i obrazovanje, održana je promocija knjiga Rat u Srednjoj Bosni 92-95. Godina i Jajce 92. Godina, opsada i odbrana Kraljevskog grada. Dakle, tu je temeljno istraženo, naučno argumentirana ratna dešavanja na području Srednje Bosne 92-94. Godine, kojoj pripada i općina Tešanj. U knjizi se detaljno govori o nekim dešavanjima koja su vezana za općinu Tešanj, naročito u periodu 93. do od ljeta 93. godine do proljeća 94. kad je ovaj prostor bio pod blokadom srpskih snaga sa sjevera i Hrvatskog vijeća odbrane u rejonu Žepča sa juga. Dakle, detaljno se govori o toj situaciji kako je došlo do blokade Tešnja i borbenim dejstvima na tom prostoru. Zaista mi je čast i zadovoljstvo što sam na današnji dan u Tešnju i što ću imati priliku da govorim o ova dva dijela koji imaju veliki značaj. Prva knjiga Rat u Srednjoj Bosni je njegova doktorska disertacija, međutim, ne samo po svom obimu koje je 1100 stranica, već značaju, težini, ponuđenim dokumentima, obuhvatu prostora, dubine događanja, ja mislim da je prvo ozbiljno naučno djelo koje je rasvijetilo, znači, uzroke, rat, posljedice i najbolje o tome govori ostalom presuda Haškog tribunala za udruženje zločinačkih poduhvata i agresije hrvatskih snaga, znači Republike Hrvatske i HVO na Bosnu i Hercegovinu u periodu od 93. januara mjeseca do marta 94. Nakon promocije knjiga dr. Amira Klike u kinosali je premijerno prikazan drugi od tri planirana dijela dokumentarne filmske priče 268 dana opsade s podnaslovom Preživjeti i pobijediti. U ovom dijelu pojavljuje se više od 50 sagovornika koji uz dokumentaciju koju prilažemo i svojim autentičnim svjedočenjima govore o istini, o vrlo teškim i zahtjevnim vremenima borbe za goli život preko 100.000 stanovnika ovih krajeva. Film je rađen u koprodukciji sa javnom ustanovom Muzej Tešanj uz podršku općine Tešanj i Ministarstva za boračka pitanja Zeničko-Dobojskog kantona. Obilježavanje Dana državnosti u Tešnju započelo je 21. novembra kroz općinski program s nizom različitih sadržaja, od školske priredbe, izložbe i promocije knjiga pa do filmske premijere. Kažimo na kraju da je dokumentarni film 268 dana opsade Preživjeti i pobijediti javno dostupan na našem YouTube kanalu i da će ga u prvom danu prikazivanja, kako sada stvari stoji, pogledati više od 30.000 gledatelja. A praznični dan u Tešnju dodatno su začinili BH Fanatikosi izvrsnim performansom na Tešanskoj gradini.